Koordinator humanitarne pomoći Ujedinjenih naroda za Siriju rekao je da će broj poginulih u prošlosedmičnom smrtonosnom zemljotresu vjerovatno još rasti dok se timovi bore da uklone ruševine u teško povrijeđenim područjima. UN je izvijestio o broju poginulih od oko 6.000 u cijeloj Siriji, uključujući 4.400 na sjeverozapadu pod kontrolom opozicije. I prije zemljotresa na sjeverozapadu Sirije bilo je oko 4,1 milion ljudi kojima je bila potrebna pomoć, od kojih su mnogi već bili raseljeni. UN i lider sirijskog režima Bashar al-Assad postigli su u ponedjeljak dogovor o otvaranju dva dodatna prijelaza, ali kritičari kažu da je UN trebao koristiti dodatne prijelaze bez čekanja na odobrenje ili pronaći drugi način da dobije pomoć.